Putin tvrdi da je spreman za pregovore, hoće li Rusi konačno sjesti za stol sa Ukrajincima. Predsjednik Rusije Vladimir Putin izjavio je danas da je ta zemlja spremna da vodi pregovore sa Ukrajinom. Nekoliko puta sam govorio da je Rusija ne samo spremna za pregovore, već je u određenoj fazi, na samom početku ovog konflikta, vodila te pregovore. Čak je bio pripremljen međusobno prihvatljiv sporazum koji je ukrajinska strana parafirala. Međutim, po savjetu sa strane, što su kasnije potvrdili zvaničnici Ukrajine, ukrajinska strana je odbila taj sporazum, rekao je Putin, na ceremoniji predaje akreditivnih pisama stranih ambasadora u Kremlju prenijele su RIA Novosti. Također je rekao da je Rusija otvorena za uzajamnu saradnju sa svim državama, prenosi Tanjug. Rusija je otvorena za uzajamnu korisnu saradnju sa svim državama bez izuzetka na principima jednakosti, nemiješanja u unutrašnje stvari i striktnog poštovanja međunarodnog prava, rekao je on. Po pitanju sukoba na Bliskom istoku, Putin je rekao da se Rusija aktivno trudi da spriječi eskalaciju palestinsko-izraelskog sukoba u veći rat. SDA, trojka ne smije Dodiku prepustiti poziciju glavnog pregovarača sa Evropskom unijom. Namjera trojke je da ponovo poklekne pred zahtjevima Milorada Dodika i ustupi mu poziciju glavnog pregovarača sa Evropskom unijom. Svjesno je ustupanje novog alata za ucjene i pristanak na dodatno otežavanje evropskog puta. Saopćeno je ovo danas iz stranke Demokratske akcije. Dodaju da trojka ne smije dozvoliti da evropska budućnost Bosne i Hercegovine bude u rukama onih koji uporno ucjenama, blokadama i destrukcijom zaustavljaju put ka članstvu u Evropsku uniju. Glavni pregovarač ne mora biti Srbin iz entiteta RS, kako to traži SNSD, već stručna osoba koja će istinski raditi u interesu cijele države i njenog evropskog puta, navode iz SDA i zaključuju. Umjesto trgovine pozicijama, vladajuća koalicija bi trebala konačno početi raditi na ispunjavanju obaveza za otvaranje pregovora sa Evropskom unijom, a zatim i na imenovanju pregovarača koji će zastupati interese države Bosne i Hercegovine, a ne retrogradnih politika koje opstruišu njene euroatlantske integracije. Adil Osmanović o spornom zakonu u RS-u. To je eklatantan primjer kršenja Ustava Bosne i Hercegovine i odluka Ustavnog suda. Klub Bošnjaka u Vijeću naroda Republike Srpske zasjedaće u narednih 7 dana i odlučiti o pokretanju zaštite vitalnog nacionalnog interesa te uložiti veto nakon što je Narodna skupština RS-a usvojila većinom glasova dopune zakona o zastavi, grbu i himni, koje dozvoljavaju upotrebu simbola Srbije osim entitetskih obilježja, potvrdio je predsjedavajući kluba Alija Tabaković. Još ranije je za Slobodnu Bosnu delegat Adil Osmanović najavio da će do pokretanja veta doći, ukoliko dođe do usvajanja ovog spornog zakona. Naravno da hoćemo, to je eklatantan primjer kršenja Ustava Bosne i Hercegovine i Ustava entiteta RS i kršenja odluka Ustavnog suda Bosne i Hercegovine, rekao je danas Osmanović za Slobodnu Bosnu. Mi ćemo pokrenuti vitalni nacionalni interes i to će ići na Ustavni sud RS-a. Od toga kakvu će odluku donijeti Ustavni sud RS-a dalje će zavisiti koje ćemo poteze povlačiti. Ako Ustavni sud RS-a odbije naš zahtjev za zaštitu vitalnog nacionalnog interesa, onda će ići apelacija Ustavnom sudu Bosne i Hercegovine. Prokomentarisao je Osmanović, navodeći kako visoki predstavnik u Bosni i Hercegovini Kristijan Schmidt može reagovati i odmah, ali i ako se taj zakon objavi u službenim novinama RS-a, ako Ustavni sud RS-a odbije zahtjev Kluba Bošnjaka. Podsjećamo, u nacrtu zakona o dopuni zakona o upotrebi zastave, grba i himne koji je predložio Nenad Stevandić, predsjednik Narodne skupštine RS-a, navodi se, zajedno sa isticanjem zastave i grba, amblema Republike Srpske i izvođenjem himne Republike Srpske, mogu se isticati zastave i grbovi i izvoditi himne stranih država sa kojima Republika Srpska ima potpisan sporazum o uspostavljanju specijalnih paralelnih odnosa, odnosno država sa kojima pojedini ili svi konstitutivni narodi ili ostali ili građani u Republici Srpskoj imaju zajedničko historijsko, kulturološko i tradicionalno nasljeđe.
Podsjećanja radi grb Nemanjića i himna Bože pravde u Republici Srpskoj su bili u upotrebi sve do 2007. godine kada ih je osporio Ustavni sud Bosne i Hercegovine. Nedugo nakon toga, kako bi ispunila odluku Ustavnog suda Bosne i Hercegovine, Republika Srpska usvojila je novu himnu Moja Republika, a grb Nemanjića je zamijenjen amblemom. Zastupnik Kajan pita vladu Federacije Bosne i Hercegovine i Elektroprivredu Bosne i Hercegovine zašto ni mjesec dana nakon tragedije nije uklonjen otpad kod hidroelektrane. Federalni zastupnik Sanel Kajan, pozivajući se na poslovnik zastupničkog doma parlamenta Federacije Bosne i Hercegovine, obratio se vladi Federacije Bosne i Hercegovine i kompaniji Elektroprivreda Bosne i Hercegovine tražeći odgovor na pitanje zašto ni mjesec dana poslije tragedije, koja je pogodila nekoliko općina i gradova, nije uklonjen otpad kod hidroelektrana. Kajan je podnio inicijativu za hitno i potpuno uklanjanje otpada. Iako je iz Elektroprivrede Bosne i Hercegovine saopćeno da imaju ugovor sa ovlaštenom kompanijom za uklanjanje ove vrste otpada, do danas, mjesec dana poslije, problem nije riješen. Tone otpada su i dalje uz brane hidroelektrana u slivu Neretve. Vidimo da se nešto radi, ali cijeli taj proces ide nedopustivo sporo. U čišćenje se izrevoltirani stanjem uključuju i pojedinci i udruženja, naveo je Kajan u obrazloženju. Da li Elektroprivreda Bosne i Hercegovine ima neke rokove, zašto do sada posao nije urađen, šta s otpadom koji je već potonuo i tako nastavio zagađivati jezero i rijeku? Pitanja su koja je postavio Kajan. Objavljena prognoza za narednih 15 dana, bit će toplije na planinama nego u kotlini. Temperature postepeno padaju. U nastavku mjeseca preovladavat će stabilno i tokom dana uglavnom ugodno toplo vrijeme u centralnim i djelimično sjevernim područjima Bosne i Hercegovine, izvjesna su svježija i maglovita jutra. Takvo stanje pogodovat će nastavku temperaturne inverzije, tako da će biti toplije u planinskim nego u kotlinskim područjima. Mogla bi se u pojedinim dijelovima magla zadržati i veći dio prijepodneva. Pojava slabog mraza nije isključena. Minimalne temperature zraka u narednim danima varirat će između minus 2 stepena Celzijusovih i 4 stepena u Bosni, na jugu Hercegovine od 7 stepeni do 11 stepeni Celzijusovih. Najviše dnevne temperature uglavnom između 10 do 15 na jugu zemlje od 17 do 22 stepena. I naredne sedmice od 11. novembra nastavlja se period bez padavina. Prema raspoloživim prognoznim modelima u našoj zemlji preovladavaće umjereno oblačno i djelimično sunčano vrijeme. Očekuju se niže temperature zraka koje će biti primjerenije dobu u kojem se nalazimo. Jutarnji mraz bit će nešto izraženiji i zahvatit će više područja u Bosni. Jutarnja temperatura u Bosni uglavnom između minus 5 i 1 u Hercegovini do 5 stepeni Celzijusovih. Najviša dnevna temperatura od 4 do 9 na jugu zemlje do 14 stepeni.